21. u istoriji kluba. Proslava 21. titule šampiona ulepšala je i pobedom 24. u ovom šampionatu fudbalera Partizana. Pre utakmice protiv Napretka Tomislav Karadžić predao je šampionski pehar najboljem timu u Srbiji u 2009. godini. A tokom utakmice Partizan je dominirao protiv Kruševljana. Doduše u prvom poluvremenu nije bilo mnogo prilika za gol i gledali smo pravu fudbalsku uspavanku sve do ovog trenutka 40. minuta kada je Morira pokazao svoje fudbalsko majstorstvo. Tako su crnobeli došli u vodstvo od 1:0. Morira je pokazao zašto je najbolji igrač jedan Superlige u ovoj sezoni. U drugom poluvremenu znatno bolja igra. Kruševljani su imali nekoliko prilika, evo šanse za Perovića za izjednačenje, međutim, ulaskom Ljajića i Dijare, Partizan je ponovo došao do prednosti 2:0 u 75. minutu. 19. gol najboljeg strelca jedan Superlige Senegalca Dijare. Ipak Kruševljani stižu do prvog pogotka, strelac je bio Pavlović. To je bilo sve od Kruševljana na ovoj utakmici, još jedna zaslužena pobjeda Partizana i šampionska titula. Prvo učešće na